Stranka demokratske akcije osnov za pokretanje postupka nalazi u takozvanim javnim svedočenjima Bahrije Lutke Beganovića iz Prijepolja, zatim Ismeta Ramovića iz Novog Pazara i u pisanom svedočenju Ertana Gegića, osuđenog za ubistvo Ruždije Durevića, odborničkog kandidata SDA Sandžaka. Krivični progon SDA je, pored Ljajića, najavila i protiv Mirsada Đerleka i Fevzije Murića zbog navodnog pokušaja ubistva Sulejmana Ugljanina 17. januara 2009. godine. Biće pokrenuto i proširenje optužnice u vezi neovlašćenog upada u prostorije SDA Sandžaka i pokušaj ubistva ministra Ugljanina od 17. januara 2009. godine, gdje ćemo tražiti da se krivično gone inicijatori i nalogodavci i ovog politički motivisanog zločina. Njihove kriminalne radnje dovele su Novi Pazar na rub propasti, čime se nastavljaju njihovi očigledni zadaci da što više zagorčaju život Bošnjacima i unište sve u Sandžaku. Tražimo da se ispitaju svi navodi iz ovih svedočenja i da se pokrenu sudski postupci protiv Rasima Ljajića, koji je od ovih ljudi označen kao inspirator i nalogodavac ovih politički motivisanih zločina. Mi smo odlučni, dosta je bilo. Ili ćemo mi iskoreniti teror i organizovani kriminal u Sandžaku, ili će teror i organizovani kriminal iskoreniti nas. SDA Sandžaka na parlamentarne izbore izlazi samostalno. Ugljanin je više puta isticao da računa na najmanje 5 mesta u parlamentu i formiranje poslaničkog kluba.